29. Naučni eksperiment u Kaliforniji. Dan 19. februar 2017. U institutu u La Jolie u Kaliforniji naučnici pokušavaju da nateraju vreme da krene unazad, biološko vreme tačnije. U prvom pokušaju da preokrenu starenje reprogramiranjem genoma podmladili su organe miševima i produžili im životni vijek za 30%. Ova tehnika iziskuje genetski inženjering i ne može se primijeniti neposredno na ljudima, ali uspjeh pridonosi boljem shvatanju ljudskog starenja i ukazuje na mogućnost podmlađivanja ljudskih tkiva drugim sredstvima. Ovo je izuzetno važno, kaže Leonard Guarente, koji proučava starenje na Tehnološkom institutu Massachusettsa. Ako se potvrdi, bit će veoma važno za istoriju nauke o starenju. Nalazi nedavno objavljeni u časopisu Ćelija zasnivaju se na ideji da starenje nije nepovratno i da se ljudski biološki sat može vratiti u mlađe stanje. Tokom starenja uporno nagomilavanje promjena smanjuje delotvornost telesnih ćelija. U jednoj od tajni biologije kazaljke sata u trenutku začeća uvek su na nuli. Koliko god bili stari roditelji i njihovi reproduktivni organi i ćelije, oplođeno je jašce, nema nikakvih znakova starosti. Pre 10 godina japanski biolog Shinya Yamanaka identifikovao je 4 najvažnija gena koja resetuju sat oplođenog jajašceta. Oni su tako moćni da će reprogramirati čak i genom kože ili ćelija utrobe u stanju zametka. Postupak dr. Yamanake danas se rutinski koristi za menjanje odraslih ćelija tkiva u ćelije slične embrionskim matičnim ćelijama tokom prvih nekoliko deljenja oplođenog jajašceta. Naučnici su se zapitali da li ta 4 gena mogu da se primene na čitav organizam. Rezultati su bili katastrofalni. 2 grupe istraživača izvestile su 2013. i 2014. da su sve životinje uginule, neke jer su njihove odrasle ćelije izgubile identitet, a neke od raka. Ćelije zametka podešene su za brzi rast koji lako postaje nekontrolisan. No Juan Carlos Ipsua Belmonte sa Salkovog instituta osmislio je drugačiji pristup. Njega je odavno zanimala regeneracija udova. Ćelije blizu izgubljenog uda vraćaju se u stanje na sredini između ćelija zametka, otvorenih za svaku mogućnost, i odraslih ćelija kojima je suđeno da postanu određena vrsta ćelije pre nego što ponovo stvore ud koji nedostaje. Ovo delimično reprogramiranje nagoveštava da je to postepeni proces i da male doze Yamanakinih gena mogu da podmlade ćelije bez potpunog reprogramiranja koje ih vraća u stanje zametka. Sa Alejandrom Ocampom i drugim saradnicima sa instituta, dr. Ipsua Belmonte punih 5 godina osmišljava kako da miševima da neškodljive doze Yamanakinih gena. Rešenje je bilo da se miševi genetskim inženjeringom snabdeju dodatnim kopijama Yamanakinih gena, a da se ti geni aktiviraju tek kada miševi dobiju izvesne lekove u vodi za piće 2 puta sedmično. Ekipa je prvo radila sa prerano ostarelim miševima kako bi brže dobila rezultate. Miševi su pokazivali manje znakova starenja, organi su im bili zdraviji, a na kraju eksperimenta vidjeli smo da su živjeli 30% duže od kontrolne grupe, kaže dr. Ipsua Belmonte. Ekipa je utvrdila da se poboljšalo i stanje organa normalnih miševa. Dr. Ipsua Belmonte veruje da su ova poboljšanja postignuta resetovanjem časovnika starenja. Taj časovnik stvara epigenom, sistem proteina koji obavija DNK ćelija i odlučuje koji geni će biti aktivni, a koji potisnuti. Kada se jajašce razvije u ceo organizam, epigenom igra važnu ulogu, dozvoljavajući na primjer ćeliji srca da aktivira samo one gene specifične za njenu ulogu i uključujući sve ostale gene koje koriste druge vrste ćelija. Tako se ćelije zametka pretvaraju u razne vrste ćelija neophodnih odraslom organizmu. Epigenom radi i tokom života održava sve ćelije i dozvoljava im da uključuju i isključuju gene u zavisnosti od uloge. Sam epigenom pak kontroliše agensi koji njegovim proteinima dodaju ili uklanjaju hemijske grupe zvane markeri. Biolozi su tek nedavno shvatili da je stanje epigenoma možda najvažniji uzrok starenja. Ako je epigenom oštećen, delotvornost ćelija opada. Dr. Ipsua Belmonte veruje da su
Yamanakini geni kod miševa uklonili te dodatne markere i tako vratili ćelije u mlađe stanje. Dr. Guarente kaže da ti geni verovatno ne brišu epigenomske markere neposredno, nego aktiviraju gene odgovorne za bezgranično zdravlje i vitalnost ćelija zametka. Aktivacija tih gena je prirodna funkcija Yamanakinih činilaca. Ti embrionski geni, zaduženi za zdravlje, odgovorni su za podmlađivanje tkiva miševa, smatra dr. Guarente. Dr. Ipisua Belmonte kaže da testira lekove koji bi izazvali isto podmlađivanje kao Yamanakini geni. Upotreba lekova, objašnjava on, bila bi pogodnija za terapiju ljudi i kliničku primjenu.